Na Kongres sporta za sve Srbije u Banji Koviljači održano je 6 plenarnih sesija sa veoma važnim temama za razvoj pokreta sportske rekreacije, uređenje normativnih akata, savremenih oblika promocije i marketinga, unapređenja rukovođenja i upravljanja sportskih udruženja, ali i za mogućnosti finansiranja iz budžeta lokalnih samouprava i evropskih fondova. Tokom predavanja i veoma intenzivnih debata zaključeno je da je neophodno udružiti sve snage i pokrenuti opsežne akcije kako bi odgovorili na poražavajuće trendove pada psihofizičkih sposobnosti i opšteg zdravstvenog stanja među građanstvom. Na kongresu su iznesena zabrinjavajuća predviđanja koja ukazuju da će životni vek stanovništva sadašnjih generacija padati u proseku i do 5 godina u odnosu na prethodne, uprkos opštem razvoju i kvalitetu medicinske nege, isključivo zbog pasivnog životnog stila i fizičke neaktivnosti. Predavanjima su rukovodili eksperti iz svojih oblasti, dok su učesnici i sportski stručnjaci imali veliki broj konkretnih pitanja i kvalitetnih komentara na zadate teme sa ciljem podizanja kapaciteta i unapređenja rada sportsko-rekreativnih udruženja. Bane Dmitrović je bio moderator i predavač na sesiji koja je nosila naziv Menadžment u sportu za sve, na kojoj su govorile magistar Nina Anđelković, profesor sa dugogodišnjim stažom u obuci fitness instruktora, i Sanja Kocić, jedna od najkvalitetnijih i najpoznatijih fitness instruktora sa naših prostora. Izvedeni su konkretni zaključci koji će biti osnova budućih aktivnosti asocijacije u borbi za podizanje svesti građanstva, ali i državnih institucija o značaju vođenja zdravog, aktivnog životnog stila u funkciji unapređenja kvaliteta i kulture življenja. Na Skupštini asocijacije, pored redovnih statutarnih aktivnosti i obaveza, nakon desetogodišnjeg rada kao stručni saradnik na mesto generalnog sekretara asocijacije izabran je Filip Vešović. Filip je omiljen među svim članovima asocijacije zbog svog požrtvovanog i posvećenog dosadašnjeg rada i ličnih kvaliteta i osobina koje su ga apsolutno kvalifikovale za ovu veoma važnu funkciju. Asocijacija se konstantno osnažuje kvalitetnim ljudima i zaista predstavlja homogen tim vrsnih profesionalaca iz svojih oblasti spremnih na ozbiljan i posvećen rad za zdraviju i sposobniju Srbiju.